Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Sedmi put za redom Beogradski festival igre i Jugoslovenska kinoteka priređuju reviju filmskih i dokumentarnih ostvarenja pod nazivom Dani igre. Projekcije su planirane u periodu od 29. januara do 2. februara. Prima balerina New York City baleta Tyler Peck bit će gošća ovogodišnjeg festivala, pa je početak programa u kinoteci rezervisan za dokumentarac koji prati snimanje američkog televizijskog show programa Ballet Now, čije je jedino izdanje Peckova uređivala. Vlada Republike Srbije usvojila je uredbu koja predviđa dodelu vaučera za subvencionisano korišćenje usluge smeštaja u ugostiteljskim objektima u Srbiji. Pravo na dobijanje vaučera, čija će pojedinačna vrednost biti 5000 dinara, imaju kao i do sada penzioneri, nezaposlena lica, korisnici prava na tuđu negu i pomoć, zaposleni čija primanja ne prelaze iznos od 60.000 dinara, korisnici prava na naknadu na porodičnu invalidninu po palom borcu, ratni vojni invalidi i civilni invalidi rata sa primanjima nižim od 60.000 dinara, kao i nosioci aktivnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva. Pravo na vaučer korisnik može ostvariti samo po jednom od navedenih osnova u ugostiteljskim objektima izvan mesta prebivališta u trajanju od najmanje 5 noćenja. Vaučer se ne može koristiti na teritoriji Beograda i Novog Sada i njime se ne mogu plaćati ishrana, piće, zdravstvene i druge usluge i boravišna taksa, već samo usluga smeštaja. Građani koji imaju pravo na korišćenje vaučera u obavezi su da na šalterima JP Pošta Srbije podnesu prijavu najkasnije 30 dana pre početka realizacije aranžmana. Vaučer će moći da se koristi isključivo u ugostiteljskom objektu u kom je izvršena rezervacija smeštaja, s obzirom na to da će ime ugostiteljskog objekta biti odštampano na samom vaučeru. Uslugu smeštaja mogu da pružaju preduzetnik, privredno društvo, drugo pravno lice, fizičko lice, kao i zdravstvene ustanove koje pružaju usluge smeštaja u skladu sa zakonom. Posebno se pozivaju ugostitelji koji pružaju usluge smeštaja u nekategorisanim objektima da ispune svoju zakonsku obavezu i podnesu prijavu jedinici lokalne samouprave radi evidentiranja. Oni koji ne budu evidentirani neće moći da učestvuju u programu dodele vaučera. Ugostitelji mogu tokom cele godine da se prijavljuju, a Ministarstvo turizma, trgovine i telekomunikacija će na svojoj internet stranici objaviti listu ugostitelja koji učestvuju u realizaciji šeme dodele vaučera. Vaučeri se mogu koristiti zaključno sa 20. novembrom 2020. godine. Od 1. januara 2020. godine počela je primjena pravilnika donetih na osnovu Zakona o turizmu koji bliže uređuju uslove i načine rangiranja licence organizatora putovanja u različite kategorije, kao i vrstu, visinu i uslove garancije putovanja i visinu depozita u zavisnosti od kategorije licence, navodi se na sajtu APR-a. Novi propisi koji uređuju oblast turizma donose i nove uslove koje moraju da ispune turističke agencije, organizatori putovanja i turističke agencije posrednici u prodaju turističkih putovanja kako bi mogli da obavljaju delatnost turističkih agencija. Pravilnicima je detaljno propisana i dokumentacija kojom podnosilac prijave dokazuje ispunjenost uslova za dobijanje licence koju izdaje agencija, kao i dokumentacija koju je neophodno priložiti u postupku registracije turističke agencije posrednika u prodaji putovanja u registar turizma. Na sajtu agencije u delu koji se odnosi na registar turizma objavljena su ažurirana uputstva kao i novi obrasci registracionih prijava koji sadrže i preglede dokumentacije koju je potrebno dostaviti uz uredno popunjenu registracionu prijavu.
Gradska uprava Niša raspisala je javnu nabavku za izradu idejnog rešenja za izgradnju nove zgrade Narodnog muzeja u Nišu, a procenjena vrednost nabavke je 6 miliona 840 hiljada dinara bez PDV-a. Lokacija za izgradnju nove zgrade muzeja je u Jeronimovoj ulici, a površina parcela je 910 metara kvadratnih sa indeksom izgrađenosti od 4,2 bruto razvijena građevinska površina iznosi 3822 metra kvadratna. Cilj konkursa je, kako se navodi u dokumentaciji, nalaženje najadekvatnijeg idejnog rešenja za izgradnju muzejskog prostora koji treba da obezbedi uslove za adekvatno čuvanje i izlaganje predmeta iz zbirke arheologije, istorije, etnologije, istorije umetnosti i zbirke Stevana Sremca i Branka Nikovića. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.